Preobraženski kup u Kuglanju koji organizuje organizacija Slijepih Prnjavor povodom slave opštine Preobraženja Gospodnjeg održana je po deveti put u Prnjavorskoj Kuglani Markus. Ove godine kao i prethodne, s obzirom na epidemiološku situaciju, učestvovao je nešto manji broj ekipa, ukupno 4, dok je inače redovan gost ekipa Dervente iz tehničkih razloga otkazala učešće, izjavio je predsjednik organizacije Slijepih Prnjavor Goran Vasić. Napomenut ću već da je sljedeća godina 10, znači jubilarna godina i da ćemo sigurno dosta većem broju održati turnir. Naravno morat ćemo neke tehnički dio i neke satce malo popraviti da bi se to lakše održalo zbog samog prostora, ali ćemo sigurno sljedeće godine održati još veći turnir. A što tiče ove godine, dakle održavamo ga znači kontinuitetu i ovu godinu također smo održali, imamo 4 ekipe. Ove godine smo uključili i djecu iz Nevena u jednu ekipu sa nama da budu i nadam se da ćemo ovo povodom znači organizovati narednih godina kako zbog našeg grada, tako i promovisanja samih ljudi sa invaliditetom, pa tako i naše organizacije. Vasić je naveo da ih u narednom periodu što se tiče rada i dešavanja organizacije Slijepih Prnjavor očekuje republičko takmičenje u Kuglanju u Derventi, dodaje da su nedavno uzeli učešće na Pikado turniru u Srpcu. Također kaže da redovno prema datim okolnostima i financijskim mogućnostima provode sve planirane aktivnosti u toku godine.